Pa nije loše bilo, izlaznost negdje oko 62%, tako da malo smo u startu kasnili sa otvaranjem biračkog mjesta, zato što nisu nam obezbijedili prostoriju adekvatno, tako da nismo mogli da počnemo, mada nakon toga smo počeli u 9 sati i sve je proteklo u najboljem redu, izlaznost je dobra, normalno, sve je proteklo kako treba.